Ukidanjem, gašenjem 243. mehanizovane brigade sredinom 2004. godine zona odgovornosti 78. motorizovane brigade proširila se, a broj lokacija u kopnenoj zoni bezbednosti povećao. Treba otprilike 45 minuta. 20 minuta otprilike do Preševa i otprilike 25 minuta od Preševa do Matačića. 9 i postupi po signalu Vihor. Mars razumeo da postupi po signalu Vihor. Prijem. Gore ne razumio si gde se nalazi. On je veoma 9. Tako. Sačekaj pola sata. Posle pola sata stupi kontakt sa njim i radi po signalu Tigar. Razumem gospodin Bukača. Posle 66 godina, 31. januara 2007. godine, u Vranju, u crkvi Svete Trojice, pripadnici garnizona Vranje i 78. motorizovane brigade na čelu sa komandantom, pukovnikom Milosavom Simovićem, presekli su slavski kolač i obnovili uspomene na pukovsku slavu Svetog Atanasija Velikog. Danas to čine i pripadnici 4. brigade kopnene vojske. Pomaže Bog vojsku. Bog ti dao zdravlje, hvala ti i da te sreće tako. Zona odgovornosti brigade obuhvata teritoriju Pčinskog i dela Jablaničkog okruga. Jedinice brigade nalaze se u Vranju i Bujanovcu. Brigada je razmeštena na 22 lokacije, od čega 16 u kopnenoj zoni bezbednosti, 11 baza kontejnerskog tipa i 5 baza posednutih objekata tipa baraka. Izgradnja vojne baze Jug u blizini Bujanovca završena je vojnom svečanošću 23. novembra 2009. godine i predstavlja nacionalni ponos. Svečanosti je prisustvovalo državno vojno rukovodstvo Srbije. U bazi smeštene su jedinice 4. brigade kopnene vojske. Gospod oficiri i podoficiri, zdravo! Zdravo! Aktivni sastav brigade čine oficiri,
podoficiri, profesionalni vojnici, vojnici na odsluženju vojnog roka i civilna lica na službi u Vojsci Srbije. Težišni zadatak 4. brigade kopnene vojske jeste obezbeđenje administrativne linije sa Kosovom i Metohijom u dužini od 117 km i kontrola kopnene zone bezbednosti površine 585 km². Komanda brigade vrši proveru snaga za intervenciju kako bi u slučaju eventualnih sukoba na jugu Srbije njeni pripadnici blagovremeno reagovali i zadržali već obezbeđeni mir. Razumeo. Čast mi je da komandujem tenkovskim bataljonom koji u svom sastavu ima moderne moćne tenkove Evo 74.